Dragan Lukač i njegov branilac advokat Jovan Čizmović izbjegli su novinare nakon izjašnjenja o krivici pred sudijom za prethodni postupak Spasenom Kelemanom. Informaciju smo dobili iz suda da je Lukač se izjasnio da nije kriv za ugrožavanje sigurnosti narodnog poslanika Draška Stanivukovića, niti za nanošenje tjelesne povrede što mu se stavlja na teret optužnicom koja je potvrđena 25. maja ove godine. Prema krivičnom zakoniku Republike Srpske, Lukaču za dijela koje se tereti prijeti kazna zatvora do 2 godine. Podsjetimo, inkriminisani događaj desio se 23. decembra 2019. godine na sjednici Narodne skupštine, kada je tokom rasprave poslanik Stanivuković prišao ministru unutrašnjih poslova, koji mu je izrekao verbalne prijetnje, a potom ga udario u lice i, kako se navodi u optužnici, nanio mu tjelesne povrede, odnosno povredu sluznice donje usne. Nakon što je optužnica potvrđena 25. maja, tadašnji narodni poslanik Draško Stanivuković, danas gradonačelnik Banja Luke, tražio od predsjednika vlade Republike Srpske Radovana Viškovića da smijeni ministra Lukača, međutim, to se do danas nije dogodilo.